Osnovni, jedan od osnovnih razloga kada je riječ o nauci i o njenom stjecanju jeste da ta nauka bude predmetom širenja među masama. Ne da ostane pohranjena u prsima onih koji su naučili i koji znaju i da na tom mjestu gdje je znanje počelo da to i završi. Nego je cilj od znanja znači da dođe do ljudi. I to je bila osnovna misija Allahovih poslanika, koji su bili zaduženi da prenose poslanicu gospodara svoga. Ja, ejuhal rasul, belig ma unzile ilike me robbik, wa illem tefal, fema belig te risalete. Wallahu jasimu kiminanas. O poslaniče, prenosi ono što ti se objavljuje od gospodara tvoga. A ako tako ne postupiš, nisi dostavio poslanicu gospodara svoga. Allah će te sačuvati od ljudi. Pa je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme naređeno da prenosi znanje koje je šta? Kome ga je uzvišeni Allah azzawajal poučio. Iz toga su došli brojni ajeti u Kur'anu koji ukazuju direktno ili indirektno na obavezu prenošenja znanja ili da se radi o principu suprotnog razumijevanja. Znači, da se govori o zabrani i tajenja i prikrivanja jeli, znanja. Kaže uzvišenje Allah azzawajal, kul hadihi sabili ed'u ila Allah ala basira. Ene wa meni tebe'ani. O subhanallahi wa ma'ana mina mušri. Reci, ovo je moj put. Ovo je moj put. Na njemu pozivam Allahu imajući jasne dokaze, ja i oni koji me slijede. I neka je slavljen Allah, ja nisam od onih koji mu druga pripisuju. I kaže uzvišeni Allah za uđenu, innal ladine yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal-huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Oni koji taje, koji sakrivaju ono što smo objavili od dokaza i upute nakon što smo to u knjizi ljudima pojasnili, njih proklinje Allah i proklinju ih oni koji imaju pravo da proklinju. Zato što su skrili šta? Znanje koje uzviše Allah objavio i koje je trebalo nužno da dođe do, znači do masa. I kaže uzvišeni Allah za uđel, innal ladine yaktumuna ma enzelna minel kitabi u ješterune bihi semenu kalil. Oni koji prikrivaju taje ono što smo objavili u knjizi i to za bagatelnu cijenu prodaju. Znači, opet to nego ne prenose ljudima istinu koju je uzvišeni Allah azzawajal objavio. Jer je objava je došla poslanicima da bi je prenijeli šta? Ljudima. I zato mišljenje. I zato mišljenje nekih učenjaka da je vjerovjesnik čovjek kome je dolazila objava, a nije bio dužan da to prenosi ljudima, za razliku od poslanika koji je bio, dolazila mu objava, imao obavezu da prenosi, nije ispravno. Mislimo na ovo prvo nije ispravno. Drugo je svakako ispravno, da su poslanici bili duži šta? Da prenose to, definitivno. Ali neki učenjaci kažu razlika između poslanika i vjerovjesnika, vjerovjesnik je dobivao objavu i to je bilo zanimljivo, nije bio dužan, ako je htio da prenosi, nije tako. Jer je došlo u hadisu kod Muslima u Sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, nije Allah poslao ni jednog vjerovjesnika, a da nije bio dužan da ukaže svome narodu na najbolje što zna za njim. Pa su vjerovjesnici bili isto tako dužni, šta da? Da ovaj, dostavlju ljudima. I broj vjerovjesnika je puno veći od broja poslanika. Ako uzmemo da su poslanici oni koji su dobivali šta? Novi vjerozakonik. A objavu su dobivali svi, samo što su vjerovjesnici došli da potvrde šerijeta poslanika prije. I kaže uzvišenje Allah azza wa jalla, huwa alladhi ba'atha fi ummiyina rasulan minhum
يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال. I on je taj koji je poslao nepismenima poslanika jednog od njih, koji će im ajete njihove učiti i očistiti ih i knjizi ih i mudrosti poučiti. وَنْزَلْنَا إِلَيْكَ ذِكْرَ لِتُبَيِّنَ لِنَاسِمَا نُزِلَ إِلَيْهِمْ. I mi smo tebi objavili opomenu da bi pojasnio ljudima ono što im se objavilo. Znači, pa i svim ovim poslanicama, ono šta, zadužen, jel tako da? وَيْذَخَدَ اللَّهُمْ إِثَاكَ الَّذِينَ اُتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Kaže, kada je Allah uzeo obavezu od onih kojima je data knjiga, da će je sigurno ljudima pojašnjavati i da neće ništa iz nje kriti. Pa su posle toga to iza svojih leđa bacili i nečim što to malo bijedi zamijenili. Pa su ovo sve ajeti koji ukazuju na pogrdu skrivanja znanja i da je znanje, znači, da je objavljeno tim povodom, znači da bi se, da bi došlo do ljudi. I zato nađemo, vidimo ljude, krene čovjek u džamiju, dobavi namaz. I ulazi u džamiju i možda u tom namazu čini tovar nekakvi šerijetski suprotnosti. Od ulaska u džamiju pa nadalje. I ne nađe nikoga da ga opomene. Jer ne možemo uvijek čekati da ljudi upitaju nas da li je ovo, nećete čovjek upitati za svoju grešku, jer on ne zna da je to greška. A i ako zna, stidi se. Nego se očekuje od tebe da mu ti priđeš pa da mu ukažeš na grešku koju čini. U protivnom, može među muslimanima ostarjeti, osijedjeti, čini jednu grešku, nikoga opomenuti neće. U stvari, neće nikoga upitati o toj grešci koju čini. Pa je ponekad čovjek dužan, znači da on samo inicijativno priđe nekome da kaže, ha, nemaš mogućnost, vrebaj priliku, nemoj sramoti čovjeka. Uradi ono što možeš. Došlo je u hadisu kod muslima u sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men da'a ila huda kana lahu min al-ajri mislu ujuri men tabi'ahu." Kaže, ko bude pozivao ka uputi, imaće nagradu svih onih koji ga slijede, iako neće biti uzeto od njihove nagrade. Ako bude pozivao na stramputicu, imaće grije i grije svih onih koji ga slijede, a neće biti njima umanjeno. Ni prvima, ni drugima neće biti umanjeno od nagrade ili grijeha onoga koji poziva. Bilo u dobro ili u zlo. Da kaže, on me je pozvao, ti si mu se odazvao. Pa imaju, znači, kaznu i jednu i drugi. Došlo u hadisu, Ebu Mesoda al-Bedrija, al-Ensarija. Da je poslanica, ali rekao, kod muslima u sahihu, kaže, men dele ala hajrin ka lehu mitlu ajri fa'ile. Kaže, ko nekome ukaže na dobro, on ima nagradu kao da ga je učinio. Neki dan me zove jedan hađija iz Mekke, iz Medine, hoće za Meku. Hoće da obavi umru za svoga rođaka. Dedu za babu, ne znam više za koga. Kaže, imam li ja nagradu, umre kao i on. Ako ja obavim za dedu, imam li ja nagradu, umre ili nemam. Samo dedu ima umru. On definitivno, ko obavi za nekoga obred, on ima nagradu čega? Namaza koji je klanjao harem, dove koji dovi. Ima te nagrade. Ali ima li on nagradu hađa, obavlja hađ za svoga dedu, ima li on nagradu isto hađa? Islamski učenjaci kada su pričali o tome iz prvih generacija, Mahmed i drugih, kao što Allah je milostivi prema jednom i prema drugom.
I nije daleko da neko obavi hađ za nekoga da ima šta? Nagradu hađa. Pazite ovdje hadis Ebu Mes'uda. Kaže, ko nekome ukaže na dobro. Šta znači? Ti kažeš svom bratu muslimanu, vidi, ovaj, evo dole, ovaj džemat organizuje hađ. Što se Ebu pisao, potišao na hađ, to će ti, ovaj, to će promijeniti život, to ti je jedna, to je nosježenje za tebe imansko, to je. I kaže, stvarno, pravo si, nisam o tome razmišljao. I ovdje ih prijavio se, ovdje na hađ. Ovaj što ga je, što mu je ukazao, šta on ima nagradu? Kako nagradu? Kao i on. Pa, jasno u hadisu. Ima nagradu kao i ovaj. Dobro, što misliš onda kad ti odeš sobom i ti uradiš to djelo za nekoga? Nisi mu samo ukazao, nego si ti otišao i uradio to djelo. Pa sam mu citirao ovaj hadis. Nije daleko da imaš tu nagradu. Čovjek ponekad riječu može kazati, da može riječu kazati, ovaj, nešto uraditi. Kaže se da je jedan pustinjak došao, čovjek iz pustinje, i da je kralju Fahdu predložio da otvori štampariju Kur'ana. Kaže, što ti, kaže, ne bi otvorio, kaže, jednu štampariju i štampat Kur'ana i dijeliti ljudima? Kaže, fin prijedlog. Pa je to uzela država da to razmatra, pa su napravili štampariju i nema zemlje u koju nisu došli Kur'ani. A taj čovjek kazao samo jednu riječ, jednu rečenicu. Ništa posebno. Možda ja i ti moramo raditi da živimo životom nuha, ali i selam s ovim djelima koje radimo, ne možemo te nagrade dobiti koje on dobio samo što je rekao, ukazao na dobro. Čovjek ne treba nikada da podcijeni riječ koju kaže, jer ta riječ može uroditi plodom, da mu, taj dedo kada je to kazao, je li ono razmišljao da to može biti tako jednog dana, stvarno će neko poslušati tebe, ovaj, glava u jednoj državi tebe poslušati, oni će ovaj, napraviti štampariju i štampat će. Nije mu to ovaj, na kraj pameti bio. Kao što nijednom od učenjaka nije bilo na kraj pameti Ebu Hanifi da će njega slijediti pola muslimana današnjice. Ili mamu Maliku da će imati svoj mezheb, ili Šafi i tako dalje. Da sve koji je ovom Šafi, ti će imati svoje stebe. Ti ćeš biti jedan velik, ali koga će njim spominjati? On bi te štapom kakvim ganjom. Ko će mene spominjati? Međutim, čovjek ne zna šta će Allah primiti od njegovih dijela, ili i šta ćemo pisati u hajru. Kaže poslanica ovog hadisa ibn Omara, koga bježi Tabarani, Šehabani ocenjuje dobri, kaže ehabbun nas ila Allah enfa'uhum lin nas. Najdraži Allahu robovi su oni koji su najkorisniji ljudima. Da. Najviše koristi ljudima, takav je. A ne možeš čovjeku više koristiti od toga kad mu koristiš po pitanju njegove vjere. Jer je to osnovno. To je glavno. Kaže imam Nevovi, rahimahullahu ta'ala, komentaršući ovaj hadis, ko bude pozivao na uputu, imaće nagradu, ko bude pozivao na dalet, imaće kaznu, je tako? Kaže, i ovdje nema razlike da li je dalalet na koji poziva, da li ga je on izmislio, da li ga je on uspostavio ili ga je on od nekoga preuzeo. Ima stramputica. Je li on tu stramputicu izmislio pa da poziva u nju ili je preuzeo to od drugih pa poziva, to nije bitno. Samo što u prvom slučaju, ako on izmisli, nema prethodnika koji će za to biti kažnjen, jel tako? Nema uzlazna loza, ne postoji. U protivnom, ovaj, ako je neko prije njega to izmislio, oni će biti kažnjeni za ono što su činili. A on će biti kažnjen zato što je to preuzeo širio kako god da bilo. Znači, ne može se pravdati time da kaže, pa nisam ja to izmislio, to su drugi izmislili. Jer je šar šar, zlo je zlo, znači bilo naslijeđeno ili bilo ovaj, uspostavljeno, posijano, to se smatra znači da je zlo. I bez obzira, kaže, odnosilo se na znanje, odnosilo se na ibade, odnosilo se na ponašanje, na kulturu, na bilo šta što se tiče čovjekove vjere. Najdje. Pa je dužnost ljudima da ponekad nekoga uzmu za ruku. A uvijek postoji ta mogućnost da mu kažeš, da mu ukažeš na grešku, na lijep način. Ja sam sjedio prošli petak u džami, čovjek klanjao pored mene,
Dođu ljudi u džamiju, obuče odjeću, tješnja od njegove kože vlastite. Tamo nekakve košuljice, majice do pola leđa, koliko god da je vučeš dole, ona se vrati nazad. Ne može ona ostati kad je kratka. I onda više leđa otkriveno nego što je pokriveno. Nije problem leđima, problem je što je otkriveno više od toga. Ako ga opomeneš, svi ljudi sjede okolo, svako zna šta je, o čemu se radi, jel tako? Ja mu napišem, uzmem telefon i napišem mu na telefon, Allah te poživio, brate moj, kad bi pokrio leđa, da spasiš svoj namaz i ispravnost namaza, to bi ti bilo odlično. Allah te nagrada. I ja mu dam telefon. I on pročita, ništa, pođe vući, odiću. Ne mora čovjek sramotiti nikoga. Ali ga možeš vrebati priliku, odvojiti ga, kazati mu živi bio, a. Pa ništa, evo ti broj, nazovi nekoga, pa upitaj, znači o propisu. Uglavnom, treba, znanje treba širiti, znanje treba govoriti, znanje treba prenositi, a ne treba, znači, znanje da bude pohranjeno negdje u džami, u prsima ljudi, u prsima vjernika koji uče znanje i nakon toga ni do koga više znanje ne dolazi. I da čovjek poučava ljude onom osnovnom znanju. Danas ljudi nisu potrebni nikakvi veliki mesela i pitanja i fikski razglabanja. Ima jedna našto skupina koja tu voli znanje i uči i tako. To je drugo. Obične mase trebaju osnovu znanja. Osnovno znanje treba ljudima. Kaže uzvišeni Allah za ođer, Matjan li vešerine yu'tijehu Allahul kitabe, vol hukme, vol nubuvete, thumme je kuleni nasi kunu ibaden ni min dunillah. Olakin kunu rabbani i ne bima kuntum tu alimun il kitabe, o bima kuntum tedrusu. Kaže, nezamislivo je da Allah kome čovjek da knjigu i znanje i vjerovjesništvo, posle rekne ljudima, klanjajte se meni, a ne Allahu. Nego kaže, budite Božji ljudi. Jer vi knjigu znate i nju proučavate. Budite Božji ljudi, kunu rabbani jim. Znači, budite oni koji poučavaju ljude osnovnom znanju prije velikog znanja. I to je ono što smo zadnji put spominjali. Talebul ilmi faridatun ala kulli muslim. Da je stjecanje znanja farz svakom muslimanu. Sjećate hadise iz prošlog predavanja. Koga spomenu da imam Sujuti napisao o tome posebno šta. Nisavio sakupio taj hadis sa 49 puta. To je to osnovno znanje koje svaki musliman mora znati. A mimo toga, što sazna, lijepo mu je, ali osnovno znanje mora znati po pitanju svojih ibadeta i o tome, i zato kad to znanje je Bogom ušto u svojom mjestu boravka gdje živi, ima pravo putovati da nauči taman mu roditelji branili. Taman majka kazala, sine, ako odeš, nikad ne poselamiti neću. Nijednu ti kap mlijeka halaliti neću. A on nema to mogućnost da nauči u svom mjestu boravka, mora putovati, poselavi svoju majku, on poljubi je čelo i ide, ljutila se majka, ne ljutila se. Jer je to osnova bez koje ne može, znači, čovjek da primjenjuje svoju šta, svoju vjeru. Kaže, imame sjedi u komentaru ovoga ajeta, koga smo citirali sura Ali Imran, kaže, budite, kaže, ljudi koji poučavaju ljude znanju, budite učeni, budite blagi, budite mudri i poučavajte, kaže, ljude osnovnom znanju prije velikog znanja i odgajajte. I odgajajte. Došlo u hadisu kod Tirmizije od umame el-Bahira, Ebu umame el-Bahira, da je poslanik, sam spomenuo da su mu dva čovjeka, jedan je bio pobožnjak, a drugi je bio učenjak. Pa je rekao poslanik, sam sam je fadula alim ja ala abid, ke fadbi ala ednakum. Kaže, odlika učenog čovjeka nad pobožnim je kao moja odlika nad najnižim od vas. Kada bi uporedili poslanika, sam sam je, i ashaba koji je došao u Medinu, ušao, vidio poslanika, sa osrme, jedan put pogledao mu lice, okrenuo se, izišao iz džamije, nikad ga više nije vidio. I nije nijednog hadisa prenio od poslanika. Ima najniži deređ među šta? Deređ među ashabi. Je li velika razlika između Ebu Bekra i poslanika, sa osrme? Je li nije?
Definitivno. To se ne može mjeriti nikada. Nema mogućnost da se mjeri. Čak druge poslanike mjeriti s našim poslanikom, sa osam je teško. Jer je on predvodnik roda Ademovog na sudnjem danu. Kako onda mjeriti nekoga od ljudi? Taman bio je Ebu Bekr. A šta mislim da nekoga koje deređe ispod Ebu, iako je ashab, definitivno ima svoje mjesto i ovaj, ima svoje pravo klumeta. Pa je ovdje poslanica, ono slikovito to prikazao, potom kaže poslanica, ono sad je zaista Allah i njegovi meleki i stanovnici nebesa i zemlje, čak i mrav u mravinjaku i riba donose ili blagoslove onoga ko poučava ljude dobro. A dobro je, misli se ovdje tako, misli se našto. Na šerijatsko znanje, zato što je na početku spomenuto šta? Odlika učenog nad pobožnjom. Pa se misli, znači, jer ovdje je došao jedan blagi išaret iz daleka. Išaret u ovom hadisu ima, a to je da znanje, odlika znanja je u tome što znanje prelazi na druge i drugi se koriste njime, a ibadet ostaje za čovjek. Ko klanja noću dva rekiata. Njemu je pohvalno da to šta? Sakrije da niko ne zna. I nije mu pohvalno da o tome priča. Ko posti ponedjeljak i četvrtak, pohvalno je da šuti, da ne priča o tome. A znanje nije pohvalno da šutiš. Ja naučio, ali da ne bi bilo šta nešto, ja ću šutiti. Ne smiješ šutiti. I kad sam čuo, ne smiješ šutiti, ti moraš pričati. Moraš govoriti, znači ne govoriš sa ciljem da se hvališ, s ciljem da, nego moraš to što si naučio, prenijeti do drugih, moraš to dostati. To ti je obaveza. Pa je ovaj išaret ovdje koji je došao ukazuje zbog čega je znanje posebno vrijedno. Jedan čovjek živi u jednom društvu, hiljade ljudi ga čuje, hiljade ljudi se koristi njegovim znanjem, a i ibadet jednog čovjeka koristi se on. To je korist koja se vraća samo njemu. Došlo u hadisu kod imama Ebu Davuda i kod imama Ibn Mađe, sad vjerodostaje mancem pravostaca, da je Buhari da je poslanik sam rekao Ma min ređulin jahfazu ilmen fe ketemehu a ili fe jektumuhu illa eta bihi jeumel qijameti utio bihi jeumel qijameti mulđemen bil džami minna. Nema nijednog čovjeka koji nauči znanje, potom ga sakrije, a da neće na sudnjem danu biti zauzdan uzdama od vatre. Biće zauzdan uzdama šta od vatre. Zato što je sakrio, znači zato što je sakrio je znanje. I došlo je kod muslima u sahihu, od Džerira ibn Abdel Ahad al-Bedželija, da su pustinjaci jedne prilike došli kod poslanika sa osaleme, da su došli onako u skromnoj odjeći, odjeća gruba od vune. I kad je poslanik sa vidio u tom stanju, to mu je teško pao. Pa je podsticao ljude na sadaku, na davanje. Pa su ljudi davali, svako bi donio ponešto i stavili, jednu veliku gomilu stavili to. Kada je to poslanik sa osaleme vidio, kaže, ko u islamu uspostavi jedan lijep sunnet, imat će nagradu svih onih koji ga budu slijedili u tome, a neće biti umanjeno od njihove nagrade. A kaže, ko uspostavi u islamu jedan ružan sunnet, imat će kaznu svih onih koji ga slijede posle njega, a da neće od njihove kazne biti ništa umanjeno. Naravno, ovaj hadis kaže se, men sunnet fil islami sunneten haseneten, ko u islamu uvede jedan lijep sunnet. Kaže, vidi da ima lijepi suneta u islamu. A nema lijepi suneta u islamu. Mislimo, na novo uvedeni. Ko uvede? Nema, jer poslanik kaže da sve što je uvedeno, da je dalalet. Ovdje se misli na ko uspostavi sunet, ko oživi sunet, koga sludu mrte. I na to jasno ukazuje povod zbog čega je izrečen šta ovaj hadis. I
Imam Ibn Džauzi zabilježio u svom delu Sifatu Safva od Hibana ibn Musa, kaže da su ljudi prigovarali Abdullah ibn Mubarak zbog toga što veliki imetak dijeli i šalje ga van Horosana. A on je bio jako bogat. Abdullah ibn Mubarak je bio, bavio se trgovinom. On je izdržavao 6 svojih učitelja. I puno para imao i dijelio. Pa su mu prigovarali zbog toga, kažu da im ostavi te pare ovdje, kod nas. Ma je ovdje potrebno. Pa je rekao Abdullah ibn Mubarak, kaže, ja znam, kaže, ljude koji su, kaže, učili hadis. I naučili, kaže, puno toga. I kaže, ostavljeni su na cjedilu. Ako im, kaže, pomognem, kaže, oni će širiti to znanje među pripadnicima umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, svi će imati korist. A kaže, ako im to uskratimo, pa nije gledao, je tako imali, nego je gledao da svoj metak dam tamo gdje će biti korist opća, gdje je javni interes, a ne gdje je korist pojedinačan, tako, iako svakako treba pomoći, je tako, i jednoj ili drugoj kategoriji, jeli, ljudi. Potom je rekao Abdullah ibn Mubarak, kaže, ja ne znam, kaže, posle poslanstva da ima bolje djelo koje čovjek može uraditi od širenja znanja. Ne znam, posle poslanstva. Ako je Abdullah ibn Mubarak, vi znate ko je bio Abdullah ibn Mubarak. Kaže, ja ne znam da ima postoje poslanstva šta? Bolje dijelo. Znači, ne može učenja koji poučava ljude, ne može stići stepen poslanika. A mimo toga, ima, znači, veliku nagradu. Kaže Šejh Muslim ibn Kajim u svom dijelu Medarđu Salikin, govoreći o stepenima darežljivosti. Kaže, 4. stepen, darežljivost u znanju i u širenju znanja. I koje je? To je, kaže, najveći oblik i najveći stepen darežljivosti. Darežljivost u znanju. I kaže, to je veća darežljivost nego darežljivost imetkom. Jer je, kaže, znanje bolje od imetka. Kaže šejh Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, kaže, ne bi smjeli, kaže, ljudi koji imaju istinu pri sebi dozvoliti da ljudi koji nose neistinu budu aktivniji od njih. Pa to ljudi nosi batil i on ide po dunjalku, ide, hoda i širi svoj batil. A imaju ljudi koji nose istinu. I oni sjednu, nema ih nigdje. Tu su, ne pomjeraju, u kućama svojima i tako je kako je. Pa ovi koji šire batil, Ko će njih nadvladati? Ko će biti ispred njih? Ko će biti ovaj uočljiviji na terenu ako budu sjedili sledbenici istine? Pa kaže, moraju oni biti agilniji, moraju oni biti ovaj, tako, pokretljiviji, moraju oni biti na terenu, a ne dozvoliti da drugi budu aktivni od njih. Kaže Ibn Džauzi, rahimahullahu ta'ala, ko želi da njegova djela ne prestanu poslije njegove smrti, kaže, neka prenosi znanje i neka ga piše. Neka prenosi znanje, neka govori ljudima i neka ga piše. Jer, kaže, došlo u hadisu da se čovjeku poslije smrti prekidaju djela osim 3 slučaja, pa je spomenuo šta? Tajno se naknilo tako, ispomenuo je znanje koje se ljudi koristi, ispomenuo je tako lijepo odgojeno dijete koje će činiti dom svome roditelju. Došlo je kod Buharije kod Muslima od Zahra ibn Sa'da ibn Sa'idija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Aliju radijallahu ta'ala anhu na dan oslobođenja Hajbera. Rekao je, sutra ću dati ovu zastavu čovjeku koga voli Allah i voli me njegov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je ujutru, svi su te večeri bili kao na iglama. Ko će taj biti? Svako očekuje da bi on mogao eventualno biti taj kome, jer to je ovaj
tebi tezkija, da ti ne treba nakon te tezkije nikakva više. Allahov poslanik rekao, sa osam, tebi volite Allah i volite tvoj poslanik. To je to. Pa je ujutru rekao, gdje je Alija? Pa mu je dao zastavu i kaže, idi, kaže, i ne okrići se. Pa je Alija pitao poslanika, sa osam, ne pita ga, ali glasno govori, ali se ne okreće da ga on pita. Nego gleda napred. Jer mu je rekao, šta, idi i... Ali ja razumijeva ono što je čuo. Kaže mu poslanik, sa osam, da Allah uputi tvojim razlogom, tvojim sebebom jednog čovjeka, kaže, to ti je bolje ostala crveni deve. A crvene deve, kao kaže, imam neovi, to je bilo kod njih najkvalitetnija, najskuplja, najcijenjenija vrsta deva. I ništa nije bilo vrednije od toga. Da je bilo nešto vrijednije, od imetka bilo bi šta navedeno. Da Allah uputi tvojim. A možeš ponekad čovjek kazati riječ, rečenicu koja nakon 5 godina, kad mu babo umre, ili ne daj Bože, dijete mu preseli, ili nešto mu se desi, kaže subhanallah. I sjeti se toj rečenice. I ne znaš gdje će tvoja riječ koju iskazao uroditi plodom. Zabilježi vam Taberani u srednjem možemu, debu Horeidija sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sam rekao primjer onoga koji uči znanje, pa ga ne širi među ljudima, je primjer kao čovjeka koji sakuplja i metak, ali ne daje zekljata njega. Nedavanje zekljata i metak i gri, tako. Ali čovjek uči znanje i ne širi ga je kao onaj koji sakuplja i metak i gomila ga, ima riznicu i imamo svoju, tako ušteđevinu, ali ne daje zekijata. A zekijat na znanje je da se širi. To je jedna od vrsta zekijata. Ima više vrsta na zekijata na znanje. A jedna od najbitnijih tih vrsta je da se to znanje širi među ljudima. Da se širi među ljudima. Kaže imam Ibn Abdul Bar, u svome djelu Džamiju Bjanel Aini u Fadlihi kaže nije džahil zaslužio ukor što ne uči osim nakon što je alim zaslužio ukor što to znanje ne prenosi. Jer ako čovjek nema od koga naučiti i niko ne priča, prvi ukor zaslužio onaj koji ne govori, pa onda onaj koji šta. Jer možda da mu je progovorio, možda bi čovjek i nešto toga prihvatio, možda bi i učio. I došlo je u istom dijelu od Ibn Kasima, kaže, kad bi bil kod imama Malika, on bi nam rekao, kaže, idite i bojite se, kaže, Allaha i širite ovo znanje. I kaže, poučavajte ljude, nemojte ga sakrivati. Nemojte sakrivati ovo znanje. I kaže, imam Malik je rekao, kaže, do mene je doprlo od Selefa, da su govorili, kaže, da će ulema biti pitana sudnjem dan, kao što će biti pitani poslanici. U vezi s prenošenjem znanja. Kako će poslanici biti pitani, jeste li dostavili? Jer su učenjaci, naslednici, koga? Jer su ovaj, riječi mama Malika, imaju svoje mjesto. Kako ne? Jer su oni naslednici. Navodi se u jednom hadisu, kaže se da je hadis, da je poslanik rekao, kaže, ulema u ummeti ke enbija ben Israil. Ulema moga ummeta, to su kao poslanici Beno Israila. Jer Beno Israila su imali puno poslanika, jako puno poslanika, najviše poslanika je njima došlo. A ovaj ummet ima učenjaka. Međutim, to nije hadis. To nema slancima, prenosilaca, nigdje zabilježeno kao hadis. To je više ovako, spominje se, pripisuje se poslaniku, sasvim, iako bi značenje moglo biti s jednog aspekta posmatrano šta? Ispravno. I rekao je Ibn Abdul Bar, kaže, nema, kaže, ništa bolje ne može sačuvati znanje od toga da čovjek radi po znanju da ga širi među ljudima. Ono što si naučio, da radiš po tome i da to kažeš nekome za koga vidiš da mu je potrebno
da to zna ili da nije naučio. Došao kod imama Tirmizije u Sunan, da je poslanik sa osam rekao: Naddara Allahu Imran samia maqalati fa wa'aha wa hafizaha wa ballagaha rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Kaže, Allah podario blagostanje onome ko čuje moje riječi, pa ih razumije, zapamti i prenese onako kako je čuo. Jer možda onaj koji prenese znanje, prenese onome ko će ga bolje razumjeti od njega. Allah učinio lice svjetlim čovjeku koji zapamti ono što sam šta? Kaže, zapamti ono što sam. I zato neki učenjaci kažu, hadis se prenosi kao i Kur'an što se prenosi. Nema dodavanja. Preneseš kao što se... Iako je hadis kod većine učenjaka dozvoljeno prenosti u smislu, u značenju. Ali najpreciznije onaj ko prenosi šta? Hadis onako kako je čuo. Kaže, imam Zuhri, kaže, nikada nisam posumnjao u hadis koji prenosi, a on je prenio na hiljade i hiljade hadisa. On je škola hadisa. Nikad, kaže, nisam posumnjao u hadis koji prenosi, osim, kaže, dva. I kaže, kad sam provjerio kod svojih učitelja koji prenosi, kaže, bilo je onako kako sam pretpostavio. Znači, on kad sumnja, on pogodi. Pa su prenosili hadise onako kako su šta? Čuli. I koliko je tih ravija prenijelo hadise i ne razumije hadise? On ne zna pravo značenje hadise. I dođe do imama Ahmeda i imam Ahmed cijeli 700 godina nakon smrti poslanika, salame, i iz tog hadisa izvuče tovar nekakvih koristi. Tako dođe nakon toga imam Buharija, tako dođe nakon toga imam, ne znam, Ibn Huzejme, Ibn Hibban, dođu hadijski stručnjaci, dođu fakihi i tako dalje, i izvuku iz tog hadisa stotine i stotine nekakvih koristi ili iz skupine hadisa i tako dalje, a onaj ko je prenio ništa to, on je samo, on zna da prenese, više od toga ne zna. Pa ovo kada je poslanik rekao sa osrme, blago se onome, ili Allah učinio svjetljim licom onako čuje od mene pa prenese, na što ukazuje? Ha? Na lanac prenosilaca. Tako je, na lanac prenosilaca. Da će biti lanac prenosilaca, da će biti prenošeno. I to je došlo još jasnije spomenuto u hadisu kod Ebu Davuda i kod imama Ahmeda. Gdje poslanik kaže, te smeune وَيُسْمَعُ مِنْكُمْ وَيُسْمَعُ مِمَّنْ سَمِعَ مِنْكُمْ. Kaže, vi ćete slušati, a i od vas ćeš slušati, a slušat će i od onih koji su čuli od vas. Vi ćete slušati od koga? Ha? Poslanika sa osam. A slušat će od vas, ko? Tabiini. A slušat će i od onih koji su čuli od vas, tabiini. Pa je znači poslanica ukazao na lanac prenosilaca i na prenošenje znanja. Imate one koji kažu, kaže, vi kažete ovo, pričao mi je taj, toga i toga, kaže, uzimate znanje mrtvi od mrtvog, kaže, mi uzimamo znanje od živog koji ne umire. Znanje od živog koji ne umire uzimaju poslanici, ni Allah poučava. I poučava i ljude. Timo što mu da razum, što mu da motiv, volju, što mu učini uspješnim u tome. Ali to direktno poučavanje koje ljudi sjede, najveće ti sjediš ujutro, nakapala tebi. Ne, neće nakapati ništa, ali se mora znanje učiti i mora se to naučiti. Pa je ovim ukazano, znači da lanac prenosilaca. Širko sam Ibn Kajim spominio u svom delu Miftahu Dari Saade od Sufjana ibn Ujejne da je rekao u komentaru ajeta u kome uzvišeni Allah kaže وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ i učinio me blagoslovljenim gdje god da bio. Ko je to rekao? Isac. Kaže, znači مُعَلِّمًا لِلْخَيْرِ, kaže da ću biti taj koji će poučavati ljude dobro. Tako je protiv Sirio, Sufjan ibn Ujejne, ovaj šta? Ovaj ajet. I zabilježio Ibn Abdelberu s ovom delu džamija od Muhammed ibn Ismail Ansariga, kaže, vidio sam Jezida ibn Haruna u snu. Vidio sam Jezida ibn Haruna u snu. Jezida ibn Harun, jeste čuli za njega?
To je šejhul islam reče. To je stepen učenjaka poput imama Ahmeda, poput Ibn Majina, poput Alije Ibn Medinija i tako. 70.000 ljudi je bilo na njegovom predavanju. Kakvi su oni, kakav su oni razglas morali imati? Kakav su oni razglas koristili? Bio je mubelligun. Stoje ljudi sa strana i on kad priča, ljudi prenose. On je morao imati stotinu ti što prenose. Da bi došao dole do onoga zadnjeg, negdje kilometar i po dole. U dolini sjedi. Nije mogao prići nikako. 70.000 ljudi, to je jedan pozamašan grad, je li tako? To je bilo ljudi na njegovom predavanju. I do ahiri zamana, kad spadne na 7. Na 7 ljudi. Danas učenjaka, braći, ima u arapskom svijetu, sjedi 10 ljudi, sjedi ispred njega. A on je učenjak, da ga samo vidiš i da selfie napraviš sa njim, da se cijelo života hvališ. 7 ljudi sjedi i služa predavanje. Eto, kakav smo sebi često kak satira. Dobro. Kaže ovaj Muhammed ibn Isfahil, Saj, kaže, vidio sam, kaže, Jezida ibn Haruna, kaže, vidio sam ga u snu. Pa sam ga upitao, kaže, kako je Allah s tobom postupio? Kako je Allah s tobom postupio? Kaže, oprostio mi je. Kaže, zbog čega ti je oprostio? Kaže, zbog hadisa koje sam prenosio ljudi. Mi smo spomenuli preto na hadisi, tako, Fatuna Alim i Anna Abid. Odlika učenog nad bogobojaznog. On je prenosio, prenio sunet poslanika, sačuvao sunet poslanika sa osam ome, ume. Zabiliš vam Behek i u svojom djelom Medhal. Od Jezida ibn Eslema, od Ibn Mesuda da je rekao, kaže da sjedim u jednom međlisu gdje se priča o fikhu, jedan kratak period, kaže, to mi je draže nego da postim cijeli dan i da cijelu noć budem u namazu. Da sjedim tamo gdje se priča i spomenuti nauku, spomenuti jedan hadis ili ajet i propise i protefsijeti to, po meni je bolje nego provesti cijelu noć ispred crnog kamera i da sežete plakati. Poučiti se Allahovoj vjeri, ne umanjujući vrijednost ibadeta. Ibadet ima svoje mjesto i znanje nije ni zbog čega nego da se primjeri u praksu. Međutim, znanje se širi, znanje ide dalje kroz ljudi, od njega ima svaku korist, a čovjek ima korist u svog ibadeta, on lično. I ta korist prelazi na druge ljude, ali je taj prelaz je znači ovaj ograničen u odnosu na znanje. Mislimo tako je jedan čovjek kada je dobar, može vas učiti njegovu potomstvo zbog toga, može slušati njegovu dovu, može, međutim za nje je iznad svega toga u smislu koristili ljudi. I zabilježio imam el-Hatib el-Bagdadi u svom djelu Šerefu Ashab el-Hadis, od Okrim od Džaraha kaže da je čuo Sufjane Seulije da je rekao, ne znam, kaže, ništa što je bolje od znanja i učenja hadisa ako čovjek, kaže, ima ispravan nijet. Ako ima ispravan šta? Jer ako nije nijet, ako je u startu nijet da bi čovjek se, spomenuo se to u prošlom predavanju, tako, ko bi se raspravio s učenjacima, izazivao nezdalice, ko bi želio time dunjalučku nekakvu korist, da je tako privuče pažnju na sebe, da ljudi upiru prstima u njega i tako da, to je drugo. Iako su neki iz Selefa učenjaci govorili, kaže, stjecali smo nauku, kaže, ali ne radi Allah. Ono, u prvi mah, kad čovjek krene, idem ja da ja budem poznat. Idem ja da mene tamo neko spomeni. Ali kaže, Allah je odbio, nego kaže da bude zbog tega. Pa su krenuli kroz učenje da čovjek šta? Pa može čovjek u startu imati znanje, odo ja učiti nauku da ja pokažem ljudima da sam ja pametan. Međutim, nakon toga šta? Učeći vidi da to nije to, taj cilj ne smije biti. Pa promijeni svoje nijete. I opet bude radi koga? Radi uzvišeno
Allaha tebareke ve ta'ala. Zabilježio imam Ibn Rašid u svom dijelu džamija od Ibn Abbasa da je rekao, kaže, ponavljanje znanja u jednom dijelu noći, kaže, mi draže nego da cijelu tu noć provedemo i ibadetu. A kaže imam Ibn Abdelbar, prenoseći od imama Ahmeda, da je upitan za, na koje znanje mislite imam Ahmed. Je li to, kaže, znanje vezano za ono što će čovjek koristiti u njegovoj vjeri, za namaz, za post, za zekijat, za hadž, za talak, kaže, jeste, upravo to. Upravo to znanje. To je da čovjek nauči osnove propisa svoje vjeri. Da neko kaže, ali je bio sam sirat, sam pušao i da darku sam zaradio. Kaže, vala, ja sam sinoć u džamiji sjedio i naučio sam šta znači hadis inne mena, amaru bi nijet. I naučio sam kad treba nijetiti i kad utječe rija na nijet, kad ne utječe, kako će biti. Ti zaradio 100.000. Ti zaradio nešto što ostaje, što je prava vrijednost. Koliko je braća bogataša prošlo kroz historiju? Da li neko spominje? Znate imena, nabroj mi 5, 3. Znate ove danas, jel tako što žive, i kad umre, umire sve sa njim. Sve što ima, sve umire sa njim. Ali ostaje ono što je radi Allah, a to je vjera. To je ono što ostaje tako pri ljudi. Iz toga stanje ovoga umeta na ovakav način je žalost jedno. Nekada su ljudi putovali mjesecima da dođu da čuju nešto. A danas ljudi ne mogu se pomjeriti. U istom gradu dođe predavač 300 km prevali. Predavač kakav jedan ima u Bosni takav. Hafiz poznati, ja neću spomjeti imena zato što nemam pravo. Jedan primjerak nema drugog. Unikat. I dođe i neka sala tamo mala i pola mjesta slobodno. Dođe u metropolu gdje su tako muslimani trebalo da se napuni, da na ulici možeš prići nikako, da li misliš da ovo su protesti nekakvi, veliki. Ne, nisu oni nikuda otišli. Nego on dođe njima. Na nekim druženjima gdje odemo, ljudi 24 sata putuju da dođu do tog mjesta. 12 sati putuju preko mora, 12 sati preko kopra. Da bi čuo 3 predavanja. Potroši para, pola plate potroši za put. Da bi samo čuo 3 predavanja i vrati se kući. I on zadovoljan. I ne ostavlja ni jedno druženje tako. A nekad ljudi pored sale, pored džamije, pored mjesta gdje ima predavanje. Još ako ima utakmica kakva je tako tamo. Hoće lopta umrežu, neće, to je. Ja tačno po predavanju prije, dok ođem, ja ono pitam, ko večeras igra? Iako ne znam nijednog kluba na pamet. Ne kaže, ima jedan klub, tako zove, pojma nema. A da ne znam da znam igrači ili kad su nekakve tamo, oni, prvenstva, međutim, znam da nešto se dešava. I odmah vidiš ljude, znači, zbog tamo urlanja nekakvog, on je ostavio, kaže Allah i kaže poslanik Salasa. Učinim se dan, kad dolazim na predavanje, ne zanima me niko u tom danu. Otkazijam i posjeti, otkazijam se, samo hitni slučaj. Šta je hitni slučaj da budem operacionom stol? U bolnici ležiš, ništa, izvučeš se naveče dole, upališ auto, dođeš na predavanje i ponovno se vratimo. Onaj može odiš tamo, na partiji tamo nekakav ima nešto, idu tamo, udaraju. Što ti se može idu doći u džamiju, predavanje, vratiš se nazad. To nije ništa, to nikakva nužda nije. Imaš taj dan određen i... Kaže Zuhri, kako bude živjel, Hatibu Sombjel, Fakih, ono te Fakih, kaže
Allah ne može biti obožavan ničim boljim od fika. Od učenja propisa vjera. Od učenja propisa šta? Vjera. Kaže imam Šafija, kako bliže Ibn Qayyim, kaže talebul ilmi aftalu min salatin nafila. Kaže, stjecanje nauke je bolje od dobrovoljnog namaza. Bolje od dobrovoljnog šta? Namaza. I govori imam Šafija, kako bliže imam Behek ibn Medhal, kaže ništa od dobrovoljnih ili ništa poslije farzova nije kao stjecanje nauke. Kažu čak i džihad na lahom putu, kaže ni džihad na lahom putu. A Ibn Mubarak je upitan, bilježi El Bejheqi, kao od njega, kaže šta bi ti uradio kad te ostaviš jedan dan u životu? Imaš još jedan, još je utorak tvoj, šta će u tom utorku raditi? Kaže, ja bih, kaže, poučavao ljude znanju. Nije rekao klanjao bi, nije rekao gledao bi što prije na hađ da odem, nije rekao nego gledao ili na umru ili da budem negdje pored dobri. Nego kaže ja bi poučavao ljudi da umrem, a ja poučavam ljude hajde. Da umrem, a ja branim Allahovu vjeru i pojasnjam ljudima propis. Radijallahu ta'ala anhu wa rahima. Kaže Muhammed ibn Amr ibn Ata je prošao pored Musa ibn Jesara. A ovaj citira ljudima hadis. A oni pišu. Kaže mu, Muhammed ibn Amr kaže, kad završiš citiranje hadisa, kaže, preselam, predaj selam. Kaže, ti su namaz. Hoće kazati, to što ti radiš, to je ko namaz. To je bolje od namaza. To je bolje od dobrovo namaza, znači da citira ljudima hadise i da pišu. A to je veća nagrada. Kaže, Amr ibn Suhejl, kaže, pitao sam Ibn Imrana, kaže, šta ti je draže, da čovjek piše hadise ili da klanja? Kaže, da čovjek, kaže, napiše jedan hadis i da ga zabilježi. A? Oni su tad pisali hadise, ovi koji su nam hadisi došli, to su oni se bilježili, pisali da bi mi to imali. Protivno, ne bi ništa imali od toga. Imali bi, rekla, kazala. Kaže, da se zapiše jedan hadis, to mi je draže, kaže, nego celu noć da se boravi u namazu. Kaže Hatib al-Bagdadi, stjecanje znanja i pisanje hadisa u našem vremenu je, kaže, bolje nego bilo koji drugi, kaže, bilo koja druga vrsta ibadeta. Kaže, zbog toga što je sunnet pohaban, sunnet se slabo praktikuje i, kaže, džehl se raširio među ljudima i bidat, kaže, pa se treba... To je rekao Hatib al-Bagdadi. Znate kad je on umro? Umro je 463. hidžreske godine. Iste godine kao Imam ibn Abdul Bar. Imam ibn Hazm je umro prije njih. On je umro 656. A 7 godina umro prije njih dvojice. Dva velikana u istoj godini umrela. Znate koje je to vrijeme? To je vrijeme da ne može biti ljepše. Oni njima da je neko rekao, doće vrijeme, bit će u ahir zaman, kemseru će živjeti gore na kakvi će biti. Dolaze živi ljudi po dunjalu. I da im neko opiše situaciju, oni to ne mogu povjerovati nikako. U njihovo vrijeme, kaže šta, nestalo čega? Sunneta, pohaban sunnet. Pa je zbog toga smatrao da treba da ljudi da pišu hadise i uče nauku. Imam al-Haramein. Imam Vahar. Ko je Imam al-Haramein? Imam Vahar. Jeste čuli za njega? Imam Malik je u Medini bio, nije Imam Malik. Al-Džuvajn. Imam al-Džuvajn. Jeste čuo za Abdulmelika, Abdullah, Ebu Meali, Al-đojnije. On je umro 478. hidžreske godine. On je šejh imama Gazalije. Imam Gazalije je umro 505. On je njegov učitelj. On je rekao, kaže, far kifaji je, kaže, s jednog aspekta posmatrano bolji od fardu ajna.
Šta je fardajn? To je ono čime je zadužena svaka jedinka. I moraš to ispuniti. Ne vrijedi što kažeš, pa on je uradio, pa on je, evo, komšija ide na džubu, ne moram i ja ići ako. Ala bereke, nekada si ide pet izgrade, dovoljno. Pa ćemo naredne se, ovaj, džume zamijeniti. Ne, morate svi otići. Tako podne, tako sve što je fard. Što je fard kifaj, to je kolektivna obaveza, kada obavi dovoljan broj, spada obaveza sa ostatka umeta. Kaže Džuini, rahimahullahu ta'ala, kaže, ova kolektivna obaveza je, kaže, ponekad bolja od te individualne obaveze. Kako? Pa kaže, ti kada si kolektivnu obavezu, a to je stjecanje nauke upravo ovdje, kada si kolektivnu obavezu obavio, kaže, ti s time skinuo obavezu sa ostatka koga? Umeta. I riješio si i grijeha sviju i niko nije od njih griješan zbog šta? Zbog toga. A kada obaviš samo namaz, nisi iz koga skinuo šta? Odeš ljaš podne. Nisi skinuo obavezu, nisi koga drugog. Pa je s tog aspekta posmatrano šta? Kolektivna obaveza, ova koju je skinuo, veća od te individualne. S te strane onda fard kifaj bio veći od fard ajn. Kaže Imam Nevovi i kaže zaključak, ovako kaže, zaključak. Kaže, učenjaci su složni da je bavljenje znanjem bolje od bavljenja dobrovoljnim postom i namazom i veličanjem Allaha. Bez razilaženja među ulemom. Bez razilaženja među ulemom da je znanje bolje od čega? Od dobrovoljnih, znači, tih ibadeta. Jer kaže, znanje prelazi na druge ljude, a ibadete ostaju pri čovjeku. I naravno, čovjek treba, ko želi da poziva ljude, da govori, da objasni, mora imati znanje. Znanje prije dave. Na koju vrstu znanja se misli? Mora biti. Šehol Islam, tako? Ne mora uopće znati. On mora znati ono o čemu govori. Izišao čovjek ljudima da objasni propise, umre. Sjedi na sjelu, kažu ljudi, evo, hvala Bogu, pisali smo se, prijavili smo, idemo na umru, ako vode, evo, za par dana umra, tamo. Sad ću ja ovo iz krize objasniti propise čega? Umre. I znam umru, obavio sam umru 4-5 puta, slušao sam o tome predavanja, i da govori, ne ulazeći u detalje oko koji bi njemu bili škaktivi da ne zna, da opiše, općenito nije problem. Govori, ima znanje onome što. To je znanje prije čega? Da. Sa davom treba imati blagost. U toku dave mora biti blag sa ljudima. Jer ljudi postavljaju pitanja i pitaju i znaju se svakako ponijeti. Znači, to su iskustva posebne vrste. Pa čovjek mora biti blag s ljudima. To je s davom, u toku dave. A poslije dave moraš imati sabr. Jer će ti biti razno razne se službe navale na leđe. Svega i svačega. Odvede ti komši, odvede ti ovoga, pozove ovoga, ispitiva oko tebe. On ne poziva tebe, nego ti uznemirava mahalu. Da mahala ima ružno mišljenje šta? O tebe. To je cilj. Nije cilj da ništa tebe odvede i vratite, niko ne zna ništa šta je bilo. Ali, nego, bit ćeš uznemiravan. I zato kaže Lukman, mudri, kaže svome sinu, kaže, ja bo ne je ehtemis sada. O muradil maruf, o anhanil munker, o spiralama sabeke. I ne zarikem nazmeni mur. Sine, kaže, obavljaj namaz. Pozivaj na dobro i odvraćaj od zla i strpi se. Na ono što te snađe. Znači, dok budeš pozivan na dobro i odvraćaj od zla, bit ćeš iskušan, moraš se strpiti. Pa znanje prije dave, blagost sa davom, sabor postaje toga. Mimo toga, ko želi na neki drugi način, neće doći do cilja. I naravno, čovjek ne treba gledati na rezultate.
rezultati su, naravno, čovjeku je drago kad vidi nekakve rezultate svoga truda. To je priroda čovjeka, je li tako? Ali ne smije to biti glavno mjerilo, hoćeš li ti nastaviti ili ćeš posustiti, ili ćeš se vratiti. E, batalit, neću ja ništa više. Ne. Hoće biti poslanika koji će doći s jednim čovjekom na sudnji dan? Šta kaže uzvišeni Allah za Yunusa alejhis selam? Wa inna Yunusa lamina al-mursalin. Iz ebeqa ila l-fulki l-mashhun, fasahama fakana min al-mudhadin. U suri Safat uzvišeni Allah govori o Yunusu alejhis selam. I Yunus je poslanik i kada je on otišao od svoga naroda, ukrcao se u prepunu lađ i već šta je bilo, pa kaže, šta kaže uzvišeni Allah za njega nakon toga, kaže وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَى مِيَتِ أَلْفٍ أَوْ يَزِيدُونَ فَآمَنُ kaže, poslali smo ga ljudima čiji je broj bio 100.000 ili više, pa su povjerovali. Koliko je povjerovao? Neki kažu 120.000, neki. Uglavnom, povjerovalo je sigurno 100.000 i više od toga. Kako u ajeti došlo? Nuh alejhisselam kad je pozivao ljude. Koliko je boravio među svome, kod svoga naroda. وَلَكَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا Mi smo poslali Nuha njegovom narodu, pa je ostao među njima 900.000 godina manje 50. To je bio boravak njegov među njegovim narodom. Nisu povjerovali. Nuh alejhisselam uzeo u lađu i krenuo. Koliko je ljudi moglo sa njim stati u lađu? 80, 70, neki kažu 10, neki manje, više, nije bitno. Kolika je taj broj koji je sa Nuhom alejhisselam krenuo od vjernika u odnosu na broj koji je povjerovao narod Yunusov? Mali broj. Je li bolji Yunus od Nuha? Nije. Nuh je od ulazi minarosu. To ne znači da rezultati nisu do tebe. Do tebe je da kažeš na lijep način, lijepim metodom, lijepu riječ i drugo ne posjeduješ. A to nije mjerilo. Hoće, jednom se odazove, drugom se odazvo, to nije dokaz da je on dobar, a ti loš. To nije mjerilo. Jer su ljudska srca su zatvoreni, sanduci otvaraju Allah kada hoće i kome hoće. A to nije u našoj ruci. Pa poslanik nije mogao uputiti koga želi. Tako. I neke la tehdi me nahbetu. Lakin Allah jehdi mi ješa. Ako poslanik nije mogao uputiti koga želi, prvo ne mogu ni ljudi nakon toga. Jer je, kako kaže uzvišen Allah, inna alejke illa belag. I to se više puta u Kur'anu ponavlja. Tebi je samo da preneseš. I poslanici zaduženi samo da prenose. To ništa drugo. Zaduženi da upute poslanici? Nisu. To nije njihov. Vid upute kojom su oni zaduženi je šta? Koji je to vid? Dosta. Pa, kako uzvišen Allah kaže za poslanika, sada kaže wa inneke ne tehdi ila siratim mustaqim. Kaže, ti upućuješ na pravi put. Misli se, ti dostavljaš i govoriš i pokazuješ, to je ta uputa. Ali da se to prihvati i da to čovjek svojim srcem i da ubjeđen bude i da to se slegne u srcu i da on ima, jel tako, volju da on to praktikuje, to je u Allahove ruci, to nema ni poslanica, od nema to u svojoj ruci. Oprotivno bi uputio ove Butaliba, najbližnije bio da je Butalib povjerio, međutim, nije. Pa čovjek kaže lijepu riječ ili tako i prenese ono što... što mu je, čime je zadužen, a mimo toga je sve u Allahove, ali zemođe na ruci. Stavite da vam kvala suprotirno što ne spravni. Da, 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 da,